Iznad Balkanskog poluostrva danas se očekuje manji pad vazdušnog pritiska. Kratkotrajni pljuskovi s grmljavinom mogući su samo na zapadu zemlje. Biće veoma toplo danas u Srbiji do 26 stepeni. U našoj zemlji danas će preovlađivati sunčano i toplo. Uz lokalni razvoj oblačnosti na zapadu je moguća kratkotrajna kiša ili pljusak. Vetar slab južni. Najviša dnevna temperatura od 22 do 26 stepeni.